Prije svega ne mogu komentirati nešto što je trenutno u sudskim procesima i u onom trenutku kad se završe sudski procesi, tada ćemo izlaziti sa konkretnim aktivnostima, a uz napomenu da nisu sindikati u biti tu da bi imenovali uprave, jer to nije tvrtka kojom upravljaju sindikati i niti postoje takve tvrtke koliko je meni poznato. A s druge strane, mi smo stvarno otvoreni za razgovor i ono što je nama prioritet da tvrtka opstane. Već sam na nekoliko puta i na županijskoj skupštini sam govorio da su tri slične tvrtke koji su osnivači županije u središnjem dijelu Hrvatske praktički ostali bez ugovora sa Hrvatskim cestama zato što je tržište liberalno, otvoreno je i na te natječaje se mogu prijaviti i svako drugi. Samim tim, ako produktivnost se ne poveća i ne budemo spremni za to, mi ćemo uskoro imati scenarij da ćemo morati otpustiti radnike jer nećemo imati posla. Besmisleno je dovoditi naše naručitelje koji su, evo i danas sam dobio jednu pritužbu, ne jednu nego dvije praktički, da nisu odrađene nekakve aktivnosti koje su trebale biti odrađene. Ljudi mogu iskazivati svoj, naravno imaju pravo na štrajk ako se on utvrdi zakonitim, ali treba se brinuti o tome da tvrtka opstane i da ne izgubimo postojeće poslove. Ako ih izgubimo, tada nam više neće biti važno da li imamo kolektivni ugovor, da li je pravilnik, da li je tužba ili presuda takva ili onakva, jer jednostavno više neće biti novca, ako nema novca, onda više nema ni tvrtke.